Fondacija Junusović i Radio Kameleon organizuju plemenito druženje koje su nazvali Donatorsko večer za ljepši osmijeh dječji, radi prikupljanja sredstava za opremanje klinike za dječje bolesti u KC Tuzla. Ova klinika i djeca oboljela od raka koja se tu liječe trebaju pomoć u stavljanju u funkciju svih kapaciteta. Osnovni radovi i nabavka opreme su završeni, a da bi mališani dobili potrebnu njegu, neophodno je prikupiti sredstva za posljednji dodir, odnosno final touch, kako bi djeca iz Tuzlanskog kantona mogla biti liječena kod svoje kuće. Plemenito okupljanje u donatorsku svrhu zakazano je za 14. mart ove godine u Kristalnoj dvorani hotela Tuzla sa početkom u 19:30. Jedna lijepa priča. Organizovat ćemo jedno lijepo druženje, jedno lijepo veče. Okupit ćemo ljude dobrog srca koji su spremni pomoći da bi se dječica iz Tuzlanskog kantona liječila konačno kod svoje kuće, imala dostojna uslove za liječenje kako dječica, tako i njihovi roditelji koja borave uz djecu. Mi smo ponudili neke donatorske pakete našim donatorima na način koji mogu učestvovati, a također postoji onaj način od kupovine pojedinačne ulaznice koja košta 100 konvertibilnih maraka, pored priče sa donatorskom večeri. U čitavu ovaj projekat uključili smo i aktivirali humanitarni broj telefona koji je 090-292-046 i pozivom na ovaj broj svi mogu donirati 3 konvertibilne marke kako bismo zajedno učestvovali u ovoj lijepoj priči. I evo svakako poziv svim vašim gledateljima, još ću jednom ponoviti broj telefona 090-292-046 da okrenu i pomognu opremanje pedijatrijske klinike Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla kako bismo omogućili dječici da imaju dostojanstvene uslove za liječenje. Pored pojedinačne ulaznice donatora koja iznosi 100 maraka, donatori mogu učestvovati na sljedeći način: platinasti donator u iznosu od 5000 maraka, zlatni 3000 i srebrni donator u iznosu od 1500 maraka. Ulaznice uz priloženu potvrdu bit će uručene donatoru poštom ili lično na samoj donatorskoj večeri, a cjelokupni iznos novca prikupljenog na događaju organizatori će donirati za adaptaciju klinike za dječje bolesti UKC Tuzla uz nadzor Fondacije Junusović od projektovanja do realizacije. Pored ove večeri sprovodi se i kampanja prikupljanja sredstava kroz donacije i pozivom na humanitarni broj telefona 090-292-046. Dodatne informacije mogu se dobiti i u Fondaciji Junusović.